Stefan Stefanović, star 26 godina, ubijen je 13. augusta u ulici 7. jula ispred jednog noćnog kluba u Nišu. Stefan je bio u kafiću sa društvom. Jedan momak im je u prolazu zakačio sto i prosuo piće, što je dovelo do tuče, u kojoj je taj koji im je oborio čaše izvukao deblji kraj. Ubrzo se vratio sa nožem i napao ih. Stefan je smrtno ranjen, a njegov drug Milan je teško povrijeđen. Policija je vrlo brzo uhapsila napadača. Uhapšen je Filip P., star 30 godina. Filip je u načelu priznao krivicu, što nije ni mogao da ospori s obzirom na veliki broj svjedoka, koji su bili očevici krvavog obračuna. Branio se da je bio prvi napadnut. Donekle objasnio hronologiju događaja, ali je uporno tvrdio da ne može da se sjeti šta je uradio sa nožem. Oblik i veličina povreda ukazuju da je upotrebljen nazubljeni nož, dugačke oštrice. Moguće je da se radi o takozvanom Rambo nožu. Za Stefana komšije imaju samo reči hvale, divan, miran, tih dečko. Kao obezbeđenje radio je 5-6 godina u kliničkom centru. Iz domaćinske kuće, roditelji su mu vredni i pošteni. Nažalost, izgubljen je još jedan mladi život. Jedina uteha za izgubljeni mladi život je doživotna robija za ubicu. Nažalost, to ne može da vrati Stefana, ali može da sačuva neke druge živote. Šta je tačan motiv ovog ubistva, utvrdit će istraga koja je u toku.